tata mi je bio rođeni Dinamovac. Znači on bi hodao sa mnom dok sam ja bio u Hajduku, bio kapetan Hajduka, on bi hodao sa mnom u Dubravi sa trenirkom od Dinama. Onda znate koliko je bio Dinamovac. Dobro, ali što se mene tiče, ja ne mogu reći ni da sam bio za Dinamo ni za Hajduk, zato što ja sebe nisam zamišljio na nekom, ajmo reći, top levelu. Igrao sam za Dubravu protiv Istre B, ja sam zabio 2 gola i asistirao 1 i poslije toga se počelo sve vrtit k tome da ja dođem u Hajduk. I od tada je počela moja ljubav prema Hajduku.